Od 240 penzionera njih 140 odlazi preko udruženja, a 100 plaća svoj boravak, ali na odgođeno i za njih imamo obezbeđen prevoz, tako da su i oni praktično dio našeg udruženja tamo u Tesliću, kaže Slobodan Brdar, predsjednik udruženja penzionera grada Prijedora. Očekuje da će grupa penzionera koja je u Teslić otputovala jutros uživati u pogodnostima Banje Vrućice. Zahvaljujući gradu Prijedoru, gradskoj administraciji, odbornicima, gradonačelniku i svima onima koji učestvuju u tom žrvnju i pomažu penzionerima, mi smo u prilici da i ove godine uputimo 240 penzionera u Banju Vrućicu, u Teslić. Evo, vidjeli ste sada odlazi 100 njih, faktički 140 odlazi preko udruženja, a onih drugi 100 odlazi sa samofinanciranjem na odgođeno plaćanje. To je uhodana šema koja traje najpunih 12 godina. Ljudi ih tamo dočekuju, znaju uglavnom šta im treba i sve protiče bez bilo kakvih problema. Izlaze nam u susret na sve načine jer smo njihovi stalni gosti, pa i s manjenom cijenom. Preko Republičkog udruženja penzionera obezbijedili smo i mogućnost korištenja ove banje na odgođeno plaćanje, tako da sve to ide u prilog ovoj najstarijoj populaciji koja sve to i zaslužuje, ističe Brdar. Na banjsko liječenje otputovali su jutros i Slavica Sredojević i Dragica Mitrović. Dragici je ovo prvi odlazak u Banju Vrućicu. Pa meni puno znači, ja u stvari nisam ni išla do sad, ovo mi je prvi put, pa ne znam sad šta da dalje kažem, uglavnom ja sam prezadovoljna, fino je ovo sve u svemu, kako vam rekla, mnogo znači za penzionere i za da odemo, to nam je prilika i to je to. Slavica u Banju putuje s majkom koja pogodnosti Vrućice koristi, kako kaže, posljednjih 45 godina. Zadovoljna je banjom, ljubaznim osobljem, medicinskom uslugom, a posebno ljekarskom. Dodaje da su i pogodnosti koje nudi udruženje penzionera više nego zadovoljavajuće. Ove pogodnosti što idu preko penzionera, to su više nego zadovoljavajuće, zahvaljujući našem gospodinu Brdaru, koji omogućava ovim penzionerima da napravi tu komociju i tu prijatnost koju oni mogu da priušte sebi. Neki na otplatu, neki ovako, kako se može, na to je veliko zadovoljstvo penzionera. Preko 200 prijedorskih penzionera ove godine iskoristilo je već banjsko klimatsko liječenje u Banji Mlječanici. U avgustu njih 10 putuje prema Kozari i u Vazdušnu banju, a krajem avgusta na 7-dnevni boravak u Biograd na more. Mnogo izleta i sadržaja, tako da Udruženje penzionera grada Prijedora zajedno sa mnom i sa mojim saradnicima ne samo da zastupa interese penzionera kada je u pitanju ta penzija skromna, da kažem, i mala penzija, nego imamo i ove druge sadržaje. U Prijedoru trenutno ima 14.700 penzionera, njih 13.500 su članovi Udruženja penzionera.